Novak Đoković, najbolji teniser sveta, kupio je 80% danske biotehnološke firme Quanti Biores. Reč je o firmi koja razvija medicinski tretman za COVID-19, saopštio za Reuters izvršni direktor te kompanije. Osnova cele priče je borba protiv korone i lečenje ljudi. Firma je registrovana u Danskoj, daleko od naše javnosti. I kao što se može vidjeti, osnivači i vlasnici 80% delnica su Novak i Jelena Đoković. Izvršni direktor Ivan Lončarević, koji je sebe opisao kao preduzetnika, rekao je da je investicija napravljena u junu 2020. godine, ali je odbio da kaže kolika je bila. Quanti Biores ima oko 11 istraživača koji rade u Danskoj, Austriji i Sloveniji, kaže Lončarević, koji je naglasio da oni rade na lečenju, a ne na vakcini. Kompanija razvija peptid koji sprečava virus korona da inficira ljudsku ćeliju. Očekuje da će ovog leta pokrenuti kliničko ispitivanje u Britaniji, dodaje on. Dok trpi napade ljudi iz celog sveta zbog toga što nije vakcinisan, jasno je da Novak radi u tišini sa dobrobit svetske populacije.